Na Evropskom prvenstvu za mlađe kadete koje je proteklog vikenda održano u Albaniji, članovi tekvando kluba Ljubija iz Prijedora postigli su izvanredan uspjeh. Kristijan Timarac i Njegoš Jeličić osvojili su bronzane medalje i tako obezbijedili prve medalje sa evropskog takmičenja. Ističu da im je nastup na ovom takmičenju na kojim su se okitili medaljama jedno veliko iskustvo. U Albaniji sam imao 5 borbi, jednu protiv Francuza, prvu protiv Francuza koju sam pobjedio 2-1, drugu protiv reprezentativca Turske koju sam pobjedio 2-0, treću protiv reprezentativca Italije koja mi je bila ujedno i najteža borba. Nju sam pobjedio 2-1. Četvrtu sam pobjedio protiv reprezentativca Španije gdje sam osigurao svoju medalju. I petu sam izgubio od reprezentativca Bugarske koji ujedno i prošle godine bio evropski prvak, a ove godine je bio vicešampion. Veoma dobro je bilo iskustvo na zadnjem takmičenju u Tirani u Albaniji, na evropskom. Imao sam 2 borbe, naravno nije mi Albanac pokazao zato što je imao povredu, a u drugoj sam imao Bugarina, izgubio sam 2-0 i vrlo mi je falilo da ga dobijem. Plakao sam, ali vrlo sam sretan što sam osvojio bronzanu medalju, vrlo mi znači. Veso Arežina, trener tekvando kluba Ljubija, rekao je da je veoma srećan zbog ostvarenih rezultata u Albaniji. Kristijan Timarac je ove godine ispunio normu u Srbiji, prvo prvak Republike Srpske, znači radi i tamo i vamo. Ispunio je normu, tamo je prvak Srbije, kupa Srbije, ušao u reprezentaciju Srbije i Kristijan Timarac će biti sada proglašen za najboljeg pionira Srbije u toj kategoriji. To je stvarno jedan veliki uspjeh. Njegoš Jeličić, znači on je bio prvak Republike Srpske, državni prvak BH, kupa BH, znači sve ono, svu normu, kupa RS-a, svu normu ispunio da bi otišao na Evropsku. Načelnik Gradskog odjeljenja za kulturu, međunarodnu saradnju, sport i nevladine organizacije Aleksandar Milješić čestitao je takmičarima na osvojenim medaljama i treneru Arežini na izuzetnom uspjehu. Dodao je da gradska uprava podržava i pomaže tekvando klub Ljubija i ostale sportiste grada Prijedora kako sportskim stipendijama, tako i drugim vidovima pomoći. Ono što svakako mogu da kažem, evo kao još jednu potvrdu pomoći ovom klubu i treneru Arežini, jeste svakako i da trojica članova ovog kluba, dakle, uživaju sportske stipendije za 2024. godinu i kažem, to je samo jedna od u nizu mjera koje gradska uprava provodi kako bi pomogla svim našim mladim sportistima da naprave velike rezultate. Iz tekvando kluba Ljubija kažu da u narednom periodu imaju dosta takmičenja. Izdvajaju odlazak Danila Vukotića na Croatia Open u Zagrebu 16. i 17. novembra, nakon čega će učestvovati na Grand Prix takmičenju na kojem učestvuje 5 najbolje plasiranih takmičara na svijetu. Tu su još Elite Open 7. decembra u Beogradu, kao i G turnir u Sarajevu, međunarodni turnir na kojem se skupljaju bodovi za svjetsku rang listu.